Javnosti da se direktorica Mansa Vanja Ćalović oglasi povodom spornog porno snimka na današnjoj konferenciji za medije izbjegla je da odgovori na direktno novinarsko pitanje da li je na snimku zaista ona i tom prilikom optužila direktora Instituta za javnu politiku Vladimira Popovića da je cijelu aferu smjestio odbijajući da detaljnije obrazlaže. Na ove optužbe reagovao je Popović najavljujući tužbu protiv Ćalovićeve. Kaže da je to apsolutna laž dodajući da o snimku zna ono što i pola Podgorice, a to da je nastao prije nekoliko godina mnogo ranije nego što je došao u glavni grad Crne Gore. Dodaje da je čuo da je snimak napravljen prije par godina na Adi Bojani i da na njemu jeste Vanja Ćalović i njen pas. Popović kaže da će preduzeti sve zakonom predviđene mjere i procesuiranje protiv Ćalovićeve zbog njenih najbezobraznijih laži i podvala, ocjenjujući da je takvo obmanjivanje javnosti izuzetno društveno opasno. Na optužbe Vanje Ćalović da Demokratska partija socijalista ima veze sa seks skandalom ženske osobe i psa u jednoj od soba na Adi Bojani je neprimjereno i lažno, saopšteno iz DPS-a. Iz te partije kažu da vrlo neubjedljivo zvuči optužba Mansa da ta stranka ima potrebu da se sveti zbog izbornih uspjeha i najvećeg povjerenja koje guživa kod građana Crne Gore. Izvršna direktorica nevladine organizacije koja podnosi krivične prijeve zbog prelaska ulice mimo pješačkog prelaza sada ne želi da tužilaštvo koje je pohvalila, ispita okolnosti oko spornog snimka. Cijenimo da javnost najviše zanima da li je ona na snimku ili ne, jer tvrdnjama da je snimak montiran nije dala odgovor na to pitanje, poručeno je iz DPS-a. Umjesto preuzimanja sopstvene odgovornosti pred cjelokupnom javnošću i opredeljenja da kaže istinu, da izgovori laž ili da odćuti, Vanja Ćalovića jasno predilila za iznošenje besmislenih optužbi, piše u saopštenju advokata Vladana Bojića, punomoćnika Vladimira Popovića. Bojić kaže da su posrijedi providne manipulacije navodnim dokazima koji ništa ne dokazuju, sem što dokazuju da nikakvih dokaza nema. Smatra da je na dijelu zamjena teza kojima se Vanja Ćalović služi kako bi premistila fokus javnosti i pažnju nadležnih organa sa istine na obmanu. Proruske snage u Ukrajini pristale su